Za samo 10 dana dijametralno se promijenilo raspoloženje igrača na berzanskom tržištu. Ponuda je aktivnija, tražnja pasivna. Razlog je jednostavno. Cene su u padu, pa kupci čekajući dalje pad ne žure s kupovinom, dok bi prodavci u strahu od većeg pojeftinjenja što pre da prodaju svoju robu. Inače, posljednje zaključena cena pšenice u nedjelji za nama iznosila 21,5 dinar. Prosječna cena iznosila 24,28 dinara za kilogram sa PDV-om i 3,10% je manje u odnosu na prethodnu nedjelju. Kukuruz se prodavao po prosječnoj cijeni od 18 dinara i 59 para sa PDV-om, što je 1,17% jeftinije. Cena soje od 66,55 dinara za kilogram je ista kao i prethodne nedelje. Interesantan podatak sa tog tržišta jeste činjenica da je cena soje pre tačno godinu dana bila na apsolutno istom nivou od 60 dinara i 50 para za kilogram kao što je i danas. Znači, za godinu dana cena soje nije promijenjena. Sojina sačma sa 44% proteina je prodavana po 73,80 dinara za kilogram, što je rast od 1,99% u odnosu na cenu iz prethodne nedelje. Da će soja biti tražena roba i naredne ekonomske godine upućuje podatak da je već početkom juna trgovano sojom novog roda sa isporukom u septembru i to po 39 dinara i 60 para za kilogram. Sve u svemu, pšenica pala na 21,5 dinar, što najrečite je govori šta se može očekivati cena između 16 i 17 dinara na početku žetve.